Treći put u prethodnih mjesec dana Dobrica Veselinović iz inicijative Ne davimo Beograd se nalazi na meti pravosudnih organa. On je nedavno pozvan na suđenje povodom organizacije okupljanja u znak solidarnosti sa građanima Banja Luke i grupe Pravda za Davida. Novčano je kažnjen zbog organizovanja protesta Koliko vredi život u Srbiji, a sada zato što je fotografisao predsjedništvo čime je ugrozio bezbednost predsjednika. Da li ovakvi postupci predstavljaju pritisak države na pojedine opozicione prvake, pitali smo pukovnika u penziji Vojske Jugoslavije Svetozara Radišića. Da se nešto razumemo, nekad imam utisak da imamo više slobode nego što je potrebno, a nekad nam je uskraćena sloboda. Ja mislim da se tu stalno manipuliše sa slobodom i da sve ovo što se događa nema veze sa Srbijom i sa Srbijom. Dakle, negde, iako ja ne volim politiku, negde se osjeća stalno prisustvo stranog faktora, jer, na primjer, imamo petooktobarce, to su oni koji šetaju ulicama i nešto traže, zapravo su to oni koji uticali na ovo da bude ovakva stvarnost kod nas. Petooktobarci su oslonjeni na strane faktore i zapravo su saradnici okupatora. A onda se u međuvremenu naša vlast premandurila iz neke nacionalne opcije u internacionalno i počeli smo da zagovaramo ulazak u Evropsku uniju. A Evropska unija je zapravo jedna institucija koja naravno dominira, već utiče i to baš mnogo utiče na naša, a oni su zapravo Vavilonci jer pokazuju to i svojim simbolima. Dakle, simbol Strasbura, simbol evropske zastave govore o tome da su Vavilonci ti koji utiču na sve. Tako da je sasvim sve jedno koga neko hapsi i da li je taj čovjek svestan toga gde živi i da li on zna da postupi kako treba u toj situaciji. U svakom slučaju, od takvih ljudi koji su saradnici okupatora treba očekivati i takve postupke. Tako da ne možete vi unapred da znate gde živite, a da radite nešto što smeta ljudima koje prozivate. U saopštenju inicijative Ne davimo Beograd ocenjeno je da je najnoviji slučaj zanimljiv zbog činjenice da je inicijativa više puta policiji ukazivala da njihove aktiviste prate, a javne događaje i aktivnosti snimaju neidentifikovana lica. Kako je navedeno, ne samo da nikada nije bilo ovako hitre intervencije kao što se desila kada su aktivisti bili na udaru, već je policija po pravilu odbijala da na javnim događajima reaguje na pritužbe inicijative Ne davimo Beograd.